Šta će biti sa željezarom Toš Čelik? Odgovora na to pitanje nema ni nakon današnje za pola godine druge posjete ministra ekonomskog razvoja Nikšićkoj fabrici. Turski vlasnik je navodno prodaje, a investitor iz Poljske nije jedini zainteresovan. Dobili smo još određene zainteresovane kupce. Ministarstvo ekonomskog razvoja je u konstantnoj komunikaciji sa Tosijaloj grupom iz Turske. Do razrešenja, to je do novog kupca u Nikšićkoj željezari, radnici će dobijati novčanu naknadu u iznosu od 90% zarade. Kad će kraj tih pregovora biti, mi ne znamo. Ne znamo ni mi radnici, niti zna to vlada, niti to mogu informaciju, možemo dobijemo turskog vlasnika. Od ministra su dobili uvjerenje da će ishod pregovora biti u njihovu korist. Pozitivan signal Milatović je dao i drugom posrnulom kolektivu. Radnicima Metalca obećao je da će se založiti da dobiju jednokratnu pomoć i da ih vrati na radna mjesta. Da se nađe bilo kakav način da se pokrene proizvodnje. Dobili smo određene garancije da se to može desiti vrlo brzo. Firma na kojoj su se vodili radnici više nije u istom vlasništvu u odnosu na onu na koju se vodila imovina, nego je ta firma među vremenu prodata sa čeških vlasnika na slovačke vlasnike. Planovi navodno postoje i za Institut crne metalurgije, za koji će se ministarstvo založiti u dijelu proširivanja tržišta. A na sastanku sa predsjednikom opštine Markom Kovačevićem pričalo se o investicijama iz kapitalnog budžeta koji za narednu godinu iznosi 7 miliona 100.000 eura. Mi nismo do kraja zadovoljni sa svim tim, ali smo i našli određene modele da ćemo moći da računamo i na neka dodatna sredstva, vjerovatno ukoliko budemo radili onim tempom kako treba. Od novca iz kapitalnog budžeta trebalo bi da bude izgrađen dio tribine stadiona, da se rekonstruiše bulevar 13. jul, Muzej kralja Nikole i dio bolnice.